Zbog pogoršane epidemiološke situacije zasjedali su gradski štabovi za vanredne situacije. Za sada je opredjeljenje svih štabova stroža kontrola poštovanja mjera. Nije isključena mogućnost uvođenja restriktivnijih mjera u narednim danima. Banja Luka i dalje prednjači po broju pozitivnih na virus korona. U protekla 4 dana u prosjeku je bilo oko 120 novooboljelih osoba. Alarmantan je podatak da je gotovo kod polovine testiranih potvrđeno prisustvo virusa. Kako bi se obezbijedila adekvatna zdravstvena zaštita, Dom zdravlja odlukom gradskog štaba ulazi u drugačiji režim rada. Redukujemo rad ambulanti porodične medicine u ruralnim dijelovima grada, što znači da će recimo ako neka ambulanta porodične medicine radi u nekoj seoskoj mjesnoj zajednici, do sada je radila 5 dana, radit će 4 dana onda kad nama bude neophodan kadar da ide u proces ARI i COVID rada i u proces vakcinacije. U Banja Luci su i dalje na snazi rigoroznije mjere. Obavezno nošenje maski na otvorenom i nema okupljanja. Najavljena je stroža kontrola poštovanja mjera u tržnim centrima. Gradska uprava zajedno sa Domom zdravlja i Institutom za javno zdravstvo za proces vakcinacije osposobljava salu sajmišta u Metalu. Grad Banja Luka je povećao budžet za Dom zdravlja funkcionisanje u preko 700.000 maraka budžeta za Dom zdravlja. Ne računamo stavku koja se uključuje proces vakcinacije, iznajmljivanje sajmišta i sve druge tekuće stvari koje treba za proces vakcinacije. To finansiramo iz preventivne zaštite kada govorimo o budžetu civilne zaštite, koji su budžet grada Banja Luke. Zbog složene epidemiološke situacije na jugu Srpske, odjeljenje za neurologiju u Trebinjskoj bolnici iz predostrožnosti prelazi u COVID režim. Osnovne i srednje škole u Trebinju od ponedjeljka prelaze na nastavu na daljinu narednih 7 dana. Mi trenutno imamo prema tim podacima od juče nešto malo više od 100 učenika u izolaciji i mislim da je 19 učenika koji su zaraženi. Bude li povećan broj oboljelih, u Trebinju su moguće restriktivnije mjere, prije svega kada je riječ o radu ugostiteljskih objekata. Mi smo dogovorili da koliko je sutra opet organizujemo sastanak štaba u slučaju da večeras na terenu uočimo i danas u toku dana da se ne poštuju donesene mjere, da krenemo u smanjenje radnog vremena. I krizni štab u Gradišci pooštrio je kontrolu poštovanja propisanih mjera. Nadležne zabrinjava podatak da je u Gradiškoj bolnici sve manje mjesta za zbrinjavanje pacijenata. Mi smo popunjeni, imamo 10 pacijenata na respiratoru. Tražili smo od republičkih institucija da nam dostave još 5 respiratora, imamo mi još nešto respiratora gdje liječimo pacijente koji nisu u COVID i koji možemo pustiti u funkciju. Epidemiološka situacija na području Bijeljine i dalje je nepovoljna, a do sada je u Semberiji vakcinisano 606 građana. Komandant kriznog štaba, gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović, smatra da su jedinstvene mjere u cijeloj Srpskoj jedini put ka stabilizaciji epidemiološke situacije. Mi da bismo izbjegli lockdown, maksimalna kontrola i maksimalna odgovornost, savjesnost da kroz takve mjere olakšamo i našim zdravstvenim radnicima funkcionisanje i na taj način spasimo živote i zdravlje svojih najbližih. Krizni štab u Doboju ocjenjuje da je epidemiološka situacija u ovom gradu pogoršana, ali ne i alarmantna. Pojačavaju kontrolu provođenja mjera Republičkog štaba i u tu svrhu formirani su dodatni mobilni timovi. Apelujem na naše građane, jer u ovom momentu su zatvoreni fitness centri, teretane, da ne idu u federaciju i ne krši na taj način mjere, jer ne doprinosimo rješavanju samog problema, a imam saznanja takvih da, recimo, i to jeste specifičnost grada Doboja koji je na entitetskoj liniji. U Prijedoru su najavljene intenzivnije dnevne kontrole poštovanja epidemioloških mjera. Sutra počinje vakcinacija lica starijih od 65 godina, a najavljena je i dezinfekcija ulica i svih javnih ustanova tokom vikenda. Apelujem na sve građane koji uoče privatne žurke, privatne proslave, koje nisu slave i slično, da pozovu broj 122 policije i da obavijeste kako bi policija mogla da djeluje po tom pitanju. Pojačane kontrole i u Zvorniku, prije svega zbog zatvaranja ugostiteljskih objekata u Srbiji, što bi smatraju u gradskom štabu moglo da dovede do pojačanog priliva gostiju iz susjedne Loznice i Malog Zvornika. Odlučili smo se da mi ne zaključavamo naš grad iz razloga što su naši prirodni subjekti, a možda najviše ugostitelji, propatili ozbiljno posljednju godinu dana. Ovaj pogranični grad u Srpskoj u posljednjih mjesec bilježi povećan broj novozaraženih i hospitalizovanih. Veći je priliv pacijenata oboljelih od COVID-a i u bolnici Srbije u Istočnom Sarajevu, gdje je na bolničkom liječenju njih 90.